Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Posetom Južnobanatskom okrugu predsednik Srbije Aleksandar Vučić nastavio je kampanju Budućnost Srbije. Obišao je Opovo, Banatsko Novo Selo, Vršac, Kulu, Belu Crkvu, Kovin i Pančevo, gde se na centralnom trgu obratio građanima zajedno sa premijerkom Anom Brnabić i predsednikom pokrajinske vlade Igorom Mirovićem. Bojkot Skupštine Srbije od poslanika koji pripadaju Savezu za Srbiju pokazuje da oni nastavljaju sa starom praksom da bojkotuju svoje obaveze, ali ne platu i sve druge privilegije, rekao je šef poslanika Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović i dodao da će naprednjaci sa koalicionim partnerima normalno nastaviti sa radom. Aleksandar Martinović je na konferenciji za novinare u Skupštini Srbije rekao da je pre nekoliko dana poslanicima isplaćena plata i paušal, a da su gospoda koja bojkotuju taj novac primila, a danas se kaže niko od njih nije pojavio na sednici. Vlada Srbije donela je uredbu o pravu na mesečno novčano primanje za vreme nezaposlenosti ratnih vojnih invalida iz oružanih akcija posle 17. avgusta 1990. godine od 5. do 10. grupe. Uredbom je predviđeno da oni imaju pravo na mesečno novčano primanje za vreme nezaposlenosti u iznosu od 63% od prosečne mesečne zarade bez poreza i doprinosa u Srbiji iz prethodne godine, počev od isplate za januar 2019. godine. Na 46. prvenstvu Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore, koje je održano od 8. do 10. februara ove godine u Alborgu u Danskoj, učestvovalo je 1090 takmičara iz 51 zemlje. Đorđe Tešanović, karatista fronta iz Stare Pazove, osvojio je bronzanu medalju u kategoriji borbe pojedinačno plus 84 kilograma. Tešanović je jedini karatista koji je na Evropskom prvenstvu osvojio medalju za Srbiju. Na svom putu do trećeg mesta Đorđe Tešanović je u eliminacijama pobedio takmičara iz Mađarske Janoš Tomasa sa 9-0, a zatim u drugom kolu izgubio od takmičara iz Azerbejdžana Haiza Demurada, da bi u repasažnim susretima prvo pobedio takmičara iz Makedonije Džaferi Krenara sa 9-0, a u borbi za medalju takmičara iz Italije Ćani Mihalea sa 3-0. Streljačka družina Jedinstvo osvojila je Kup Srbije u streljaštvu koji je održan proteklog vikenda u Smederevu. Najzaslužnije za ovaj rezultat su Marija Malić, Marija Kolarević i Aleksandar Havran. U pojedinačnoj konkurenciji u subotu su se takmičili juniori, gde je Aleksandra Havran osvojila drugo, a Marija Malić treće mesto. U apsolutnoj konkurenciji seniori i juniori Aleksandra Havran, koja je pionirka, osvojila je treće mesto. Neizvesna i napeta utakmica u kojoj je pobednik odlučen tek u posljednjim sekundama viđena je u Hali Park u Staroj Pazovi u meču 20. kola Košarkaške lige Srbije između Dunava iz Starih Banovaca i Slobode iz Užica. Nakon 20. kola Košarkaške lige Srbije, Dunav je trenutno na 11. mestu na tabeli, dok Sloboda zauzima 6. mesto. Alasi će u sljedećem kolu gostovati u Čajetini ekipi Zlatibora. A više od 2 sata igre i 5 odigranih setova bilo je potrebno odbojkašima Jedinstva da zabeleže pobedu u drugom kolu mini lige Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije nad ekipom Mladog Radnika iz Požarevca. Uz iskustvo koje poseduju igrači Jedinstva i uz malo sportske sreće, pobedu od 3-2 u setovima na kraju zasluženo su odneli domaćini. Uprkos ovom porazu, Mladi Radnik ostaje na trećem mestu, dok će Jedinstvo sa ovom pobedom biti na četvrtom mestu na tabeli. Sutra oblačno i hladnije predviđaju meteorolozi, najviša dnevna temperatura do 7 stepeni Celzijusa, moguć jak južni i jugoistočni vetar. Toliko za ove vesti. Hvala na pažnji.